projekt Klikni uči ugovoren je u sklopu IPA komponenta 4. razvoj ljudskih potencijala, program Europske unije. Željeli smo na neki način evo da pokušamo suvremeno opremiti školu, ali isto tako i da dobijemo edukacije. Jasno, kad se počelo razmišljati uopće o projektu i što se treba biti uključeno i zašto nam treba, barem što se tiče ovog materijalnog dijela, trebalo je napraviti studio, pa su učenici tijekom nastave, oblikovanje interijera, osmišljavali kako će te studio izgledati. Cilj je bio razviti sustav učenja i poučavanja putem integracije novih tehnologija i novih medija, od vizualne komunikacije, dizajna, grafike, videa itd. i uspostava multimedijalnog centra te školske interaktivne platforme. Imali smo 7 tih radionica u trajanju 6 sati vezanih uz nove nastavne tehnologije i pozitivnu psihologiju. Konkretno, ja to mogu reći da sam osobno naučila nešto iz područja pozitivne psihologije. S početka smo imali svi veliki entuzijazam, pogotovo kada smo aplicirali i onda u onom vremenu dok se nadate ovoga, da li ćete dobiti projekt ili ne. Isto tako, ovoga, kada smo čuli da nam je projekt prošao, onda nakon prvog dana euforije, kad je autorica sazvala sastanak, onda smo zapravo bili svjesni koliko nas posla čeka, jer smo si postavili jako visoke i jako velike ciljeve i mislim da u prvom trenutku smo se zapitali što ćemo sad, hoćemo li to sve moći odraditi do kraja. Ovo je prvi prijavljeni, prvi projekt koji nam je prošao. U svakom slučaju to je jedno dobro iskustvo, ne samo za profesora nego za učenike, jer smo naučili kako pisati projekt, kako raditi na projektu, a ono što je posebno, ono što bi posebno istaknula jednu dobrobit, to je rad, timski rad samih profesora. Projekt je motivirao i ostale i za rad na projektima i za pisanje projekata. Ono što smo mi naučili da svakako treba dosta racionalno postaviti ciljeve, nikako ne krenuti megalomanski, nego ono doista što je realno izvodivo. Znači, ciljevi moraju biti realni, realno postavljeni i moraju se voditi računa o tome da se odrade u zadanim rokovima, u zadanim okvirima, onako kako je zamišljeno. Svakako ideju ne možemo potpuno sami razviti i tu je ono što je bitno, potrebna je suradnja ili struke, suradnja sa kolegama, suradnja sa vanjskim partnerima, a nakon te suradnje i razgovora sigurno da će se razviti ta ideja, a nakon toga je sigurno pisanje, vrlo važno pisanje samog projekta. Mislim da u današnjoj situaciji svakako trebamo proći niz edukativnih radionica kako bi se mogli snaći u toj za nas poprilično velikom opsegu dokumentacije koja treba biti dostavljena i koja treba biti obrađena. Tako da mislim da to nije dovoljno samo možda iščitati neke papire, nego da je stvarno potrebno pratiti od onih info radionica, info dana pa sve do same razrede i pisanja projekata.